Dugo očekivani derbi Srpske lige Zapad između Mačve i Jedinstvo puteva i pored veoma loših vremenskih uslova pratilo je preko 1500 gledalaca. U Šapcu je cijele nedelje vladala prava euforija pred ovaj meč, koju nije mogla da pokvari ni kiša koja je padala tokom celog meča. Dve prvoplasirane ekipe prikazale su fudbal koji je iznad ranga u kom se trenutno nalaze. Viđen je fudbal sa dosta tempa, 4 gola, 3 pogođene prečke i niko od prisutnih na stadionu nije zažalio što je došao da pogleda ovu utakmicu. Užičani su u Šabac doputovali sa bodom prednosti i odgovarao im je svaki rezultat sem poraza. Jane Gavalovski odredio je sastav Stepandić, Pejović, Ristivojević, Vukmir, Radovanović, Đukanović-Zarić, Samurović, Nenad Živanović, Milosavljević i Boris Živanović. Predrag Ristanović nije imao problema pred ovaj meč, jer je mogao da računa na sve raspoložive snage, pa je na teren poslao Zečevića, Marjanovića, Lukovića, Ercega, Janjića, Jovanovića, Markovića, Nikitovića, Rajevca, Savića i Mudrinića. Utakmicu sa klupe posmatrali su Blagojević, Vasić, Arsić, Žunić, Aleksić, Neoričić i Tadić. Da se radi o utakmici vrednoj pažnje, pokazuje i podatak da su današnji meč sudili superligaške sudije Miodrag Gogić, Milan Korolija i Milan Krakanović s Novi Sad. Ristanović je od samog starta postavio ekipu u sistemu 4-5-1 kako bi osujetio napade domaćih po bokovima. Videlo se da domaći igrači imaju veliku želju da se revanširaju Jedinstvo putevima za poraz iz jesenjeg dela prvenstva i preuzmu lidersku poziciju, ali prvi su se radovali Užičani koji su iz prve prilike u 10. minutu došli do prednosti. Mudrinić, a ko bi drugi, izvodi slobodan udarac sa desne strane, odbrambeni igrači Mačve loše reaguju, što vešto koristi Luković i loptu šalje iza leđa Stepandića. Od tog trenutka Šapčani preuzimaju terensku inicijativu i do kraja poluvremena uglavnom se igralo na polovini gostiju. U 20. minutu domaći su pošli u brzu kontru koju je poveo Pajović da bi lopta završena na levoj strani do Milisaljevića, a Zečević je previše iskusan da bi bio savladan iz takve situacije. Samo 2 minuta kasnije Vukmir je oprobao svoj udarac, a golman Putara još jednom je dobro intervenisao. Mačva je bila najbliža izjednačenju u 24. minutu. Nenad Živanović se lepo oslobodio Jovanovića i stvorio sebi priliku za udarac, a lopta završava sa malo pored gola. Nastavili su sa napadima Šapčani kako bi što pre došli do izjednačenja. U 30. minutu Vukmir je izveo slobodan udarac, a kapiten Jedinstvo puteva Nikitović za malo da postigne autogol. Erupcija oduševljenja na stadionu Mačve dogodila se u 37. minutu. Nikitović je napravio prekršaj na 25 metara od svog gola, što je video Gogić i dosudio slobodan udarac. Zarić je namestio loptu, prebacio živi zid i postigao Evrogol. Strelac prvog gola za Mačvu Slaviša Zarić. Koliko je bilo naboje u igračima, pokazala je i gužva iz 40. minuta, a kada se sve smirilo, Luković dobija žuti karton. Na 2 minuta pre odlaska na odmor, domaći su iznenada došli do prednosti. Mudrinić je gradio loptu, možda je bio i fauliran, ali Krakanović nije signalizirao ni faul, ni aut, što je iskoristio Pejović. Uputio je centar šut, Vukmir se prikrao Marjanoviću iza leđa i odličnim udarcem savladao Zečevića. Samo što su pošli sa centra, gosti su tražili od Gogića da dosudi penal za njih, kada je Ristivojević startovao na Markovića, ali Gogić je samo odmahnuo rukom. Mora se reći, krajnje sumnjiva situacija. Prema viđenom, u prvih 45 minuta, domaći igrači su zasluženo otišli na odmor sa prednošću od 2:1. Bolji početak drugog poluvremena gosti nisu mogli ni da zamisle.
Kristanović u slačionici ostavlja Rajevca, a u igru ubacuje Arsića. I to se isplatilo već u 46. minutu. Lopta je došla do Mudrinića, a potom do Arsića, koji proigrava usamljenog Savića. Usledio je precizan udarac u Stepandićevu levu stranu za veliku radost 200 navijača iz Užica. Golom Saše Savića gosti su izjednačeni na 2:2. Prvu gužvu ispred Zečevića u nastavku utakmice vidjeli smo u 50. minutu, posle koje Zečević ipak prvi dolazi do lopte. U 65. minutu došlo do prinudne izmene jer se Marjanović povredio, pa na teren umjesto njega ulazi Vasić. U istom minutu pokušao i Mudrinić iz slobodnog udarca, ali je to ipak bila bolja pozicija za Dešnjaka. U 68. minutu ceo stadion je bio na nogama. Zarić je dobio loptu na 18 metara od gola Zečevića, prvo prevario Nikitovića, pa onda uputio odličan udarac, a lopta, posle intervencije golmana gostiju, završava na prečki, da bi u nastavku akcije šutirao Vukmir. Na isti način uzvratili su gosti u 72. minutu. Ponovo je Mudrinić dobro ubacio u srce šesnaesterca, Janjić bio najbolji u skoku, a lopta pogađa prečku, a Jovanovićev udarac Stepandić brani krajnjim naporom. Ponovo su domaći, ovoga puta preko rezerviste Gemovića, zatresli prečku. Zarić je poslao loptu na peterac Putara, Gemović je zahvatio glavom, a Zečević vrhovima prstiju spašava svoj gol u 73. minutu. Posljednju priliku na utakmici vidjeli smo u 79. minutu, kada Nikitović krade loptu od Radovanovića, ona dolazi do Arsića, čiji udarac Stepandić brani. Pa u svakom slučaju jeste, po meni je realan rezultat. Ali pre nego što bilo šta kažem u utakmici, želim prvo se zahvalim fudbalskom klubu Mačva na fair korektnoj utakmici i na dobrodošlicu koju su nam priredili. Utakmica je opravdala epitet derbija, po meni to je bila jedna od najboljih utakmica koje je ekipa Jedinstva odigrala ove sezone. Ovom utakmicom prvenstvo daleko od toga da je završeno. Ostalo još 5 kola do kraja prvenstva. Naravno, ekipa Jedinstva će do kraja prvenstva pokušati da ostvari sve pobede i da zadrži lidersku poziciju i tako ostvari ulazak u prvu ligu Srbije. Pa to se svi nadamo. To i radimo da dobijemo te sve utakmice do kraja, da zadržimo tu bodovnu prednost i da uđemo u prvu ligu. Sad se u sredu igra protiv Sloge, pa u nedelju se igra protiv Stobeksa, da računamo na tih 6 bodova, pošto smo domaćini. Gogić je pokazao 5 žutih kartona, 2 domaćinu i 3 gostima. Iako je teren bio veoma težak za igru, obe ekipe su igrale izuzetno fair, bez obzira na veliki značaj ove utakmice. Na kraju, gosti mogu da budu zadovoljniji rezultatom koji ih ostavlja na prvoj poziciji sa velikim šansama da prvi prođu kroz cilj i tako ostvare istorijski uspeh. Ali do kraja ima još 5 kola i do konačnog slavlja treba sačekati, jer je ovo samo korak više ka ostvarenju konačnog cilja, ulazak u prvu ligu Srbije. Iz Šapca, agencija Zoom.